Red Devilsi sa ponosom predstavljaju centralni događaj ovog leta. Now it's your turn to feel that pain. Subota, 25. jula. Tokom dana i noći. Stage Beer House-a. DJ Arena iza Beer House-a. 10 zrenjaninskih disc jockeya. Dance with the devil. Specijalni efekti, party rekviziti, najmoćniji zvuk, 100% klubskih hitova leta i najveći party na pesku ikada. Cena ulaza 200 dinara. Open air žurka na pesku. Subota 25. jul. Red Devils 2.